Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi klip. U današnjem klipu radit ćemo protiv vazdušne odbrane S-125 Neva. S-125 Neva je raketni sistem za protiv vazdušne odbrane. Ovaj raketni sistem je zemlja-vazduh. S-125 Neva je i dalje u upotrebi Srbije i drugih zemalja. Posljednjih godina izvršena je modernizacija sistema koja mu omogućuje upotrebu i u današnjim uslovima. Naziv NATO-a nosi ovaj sistem sa 3 GOA. Namena ovog sistema jeste uništavanje ciljeva u vazdušnom prostoru koji lete vrlo malim, baš malim i srednjim visinama, i uništavanje ciljeva na zemlji i u vodi koji se mogu radarski osmatrati. Raketni sistem PVO ili kako već protiv vazdušne odbrane S-125 Neva M, dva raketna diviziona naoružana sistemom S-125 Neva M, nalazi se u sastavu brigada 250. PVO. Divizioni Neva M su od 1982. godine reorganizacije sprovedene 2007. godine bili razmešteni u prsten oko Beograda sa zadatkom odbrane operacije 1990. godine. Pripadnici 3. diviziona oborili su po jedan avion F-117A i F-16C iz sastava Air SAT. U planu je modernizacija RS-PVO Neva M na standard sa oznakom Neva M1T, prilagođen za preživljavanje i dejstva u uslovima snažnog elektronskog ometanja i prevlasti protivnika u vazdušnom prostoru. Pasivno otkrivanje ciljeva obezbeđuje se ugradnjom optoelektronskog senzora, termovizijske kamere i lanserskog daljinomera.